don't give a fuck. I pozdrav svima, tema ovog klipa je koji sistem izabrati, jer jednostavno nije svaki sistem za svakoga, nekomu neće pasati neki sistem dok će nekom pasati, nekom neće pasati nijedan, nekom će svi pasati. I govorit ćemo još o problemima, nedostacima, dobrim i lošim stranama u odnosu na druge sisteme, pa hajde da počnemo. Prvo, Windows XP, to je sistem iz 2001. godine, ima dvije edicije, Professional i Home Edition. Relativno je star sistem, ali to ne znači da je loš. Kao što smo mogli primijetiti, ja ga još uvijek koristim i u potpunosti sam zadovoljan s njim. Što se tiče bugova, ja se ne sjećam da sam ih ikad uopće imao, dakle sistem je stvarno odličan, neću vas lako iznevjeriti. Morate da znate, Microsoft je ugasio podršku za ovaj sistem, ali i dalje se može sasvim normalno koristiti. Windows XP nije za ove novije gamere, to jest gamere ove novije generacije što igraju samo ove najnovije igrice što izađu. Ne mislim da je XP loš za gaming, dapače on je odličan za gaming, ali na primjer GTA 5 jednostavno nije podržan, ili ne samo GTA 5, neke druge igrice, nisu podržane za Windows XP sistemu. Ali ako vi nemate dovoljno jak hardware da bi igrali baš najnovije igrice što izađu, onda ostanite na XP-u i bit ćete više nego zadovoljni. Također kada su izlazili novi sistemi, XP je ostao popularan i ljudi nisu htjeli prelaziti na novije sisteme i danas na Balkanu sigurno više od 50% ljudi koristi Windows XP kao operativni sistem. Također zahtjevnosti za ovaj sistem su jako male, znači procesor Pentium 233 MHz, 64 MB RAM-a, kao preporuka je 128 MB i minimum 1,5 GB slobodnog prostora na hard disku. Sljedeći sistem je Windows Vista, sistem iz 2007. godine. Nije toliko star, ali je jako loš sistem i ja ga ne bih nikada nikom preporučio. Znači, taj sistem ima toliko bugova i takvih grešaka da vi sa tim sistemom ne bi ništa mogli baš normalno raditi, kao što bi radili na svakom drugom sistemu. Zato ni slučajno ne prelazite na Vistu, instalirajte bilo šta samo na Vistu. Jako malo ljudi koristi ovaj sistem baš zbog takvih problema. Zahtjevnosti ovog sistema su 1 GHz procesor, 1 GB RAM-a i grafika sa podrškom za Windows Aero. Sljedeći sistem je Windows 7. To je sistem iz 2009. godine, imamo više edicija, tu su Ultimate, Enterprise, Home Edition, Starter i tako dalje. Danas najbolji operativni sistem za sve, za gaming, kućnu upotrebu, uredsku upotrebu i tako dalje. Prelijepo izgleda, nema bugova, lagan za korištenje, samo za ovaj sistem treba imati pristojan hardware, sve te lijepe ikonice i zauzimaju resurse od vašeg kompjutora. Dosta ljudi koristi ovaj sistem, zahtjevnosti 1 GHz procesor, GB RAM-a ako je 32-bitno ili 64-bitno 2 GB RAM-a. Također, ako imate 32-bitni sistem onda je minimum 16 GB hard diska, a ako je 64-bitni onda je 20 GB hard diska. I grafička DirectX 9. Windows 8. Sistem iz 2012. godine. Koristio sam ga i nije mi baš sistem za PC. Također, Microsoft je više uložio da se ovaj sistem lansira na tablete. Meni ovaj sistem stvarno lijepo izgleda, ali nije tako pregledan i nije lagan za korištenje kao Windows 7 ili XP. Dobar je za gaming i tako te ostale svakodnevne kućne ili uredske upotrebe. Na Balkanu ga ne koristi tako puno ljudi kao XP i 7. Zahtjevnosti sve su iste kao i na Windows 7, znači GHz procesor, GB RAM-a, grafička DirectX 9. Sljedeći sistem je Windows 8.1. To je sistem iz 2013. godine. Sve što sam rekao za Windows 8 smatram za i Windows 8.1. Oni se ne razlikuju tako puno, ali ima tu nekih sitnica koje su oni promijenili, nadogradili u 8.1 što nije bilo u 8.
Uglavnom, sve je isto što se tiče zahtjevnosti, inače dobar sistem, ali meni se ne sviđa baš. I osim Windowsa postoje i još sistema, a to je na primjer Linux Ubuntu. Prvo izdanje ovog sistema je 2004. godine. Ovo je dosta dobar i lijep sistem. Stvarno lijepo izgleda, malo ljudi zna za ovaj sistem, isto tako malo ga ljudi koristi. Prednost ovog sistema su odnosu na Windows je ta da ima jako malo virusa, tako da je sigurnost zajamčena. Malo ga ljudi koristi jer nije ovo sistem baš za gaming, ali za internet, muziku, videa i tako dalje je inače jako dobar sistem. Za instalaciju Ubuntua nije potrebno nikako veliko znanje. Sistem se cijeli instalira za svega 15 minuta. Zahtjevnosti ovog sistema su jako male, znači 700 MHz Celeron procesor, 512 MB RAM-a i 5 GB hard diska. I evo, ovo je neki moj zaključak. Znači, ako imate jači kompjuter tipa neki dual core, 3 GB ili više RAM-a, onda instalirate Windows 7 ili 8. Ako imate slabiji kompjuter, a želite igrati igrice, onda instalirajte XP. Ako želite samo internet, muziku, znači ne zanimaju vas igrice i tako to, onda Ubuntu. A Vistu nikada nikome ne bih preporučio. Eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa, hvala vam što ste gledali, ćao.